Dobrodošli i dobroveče na redovnu godišnju skupštinu Fudbalskog saveza grada Pirota. Iako je on zajedno sa nama i predsednik je Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, želim da pozdravimo Milojka Paneotovića, koji je ujedno i zamenik gradonačelnika grada Pirota. Redovna sednica Skupštine Fudbalskog saveza grada Pirota zakazana je u skladu sa statutom i poslovnikom Fudbalskog saveza grada Pirota. Materijal za Skupštinu je na vreme pripremljen, odštampan i dostavljen je vama delegatima. Za sednicu Skupštine Fudbalskog saveza grada Pirota predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka je izbor radnih tela Skupštine, radno predsedništvo, verifikaciona komisija, zapisničari, dva overača zapisnika. Druga tačka, izveštaj verifikacione komisije. Treće, razmatranje i usvajanje zapisnika sa sednice Skupštine Fudbalskog saveza grada Pirota od 18. aprila 2017. Četvrta tačka, razmatranje i usvajanje odluke o izmenama i dopunama statuta Fudbalskog saveza grada Pirota. Peta, razmatranje i usvajanje poslovnika o radu Skupštine Fudbalskog saveza grada Pirota. Šesta tačka, donošenje odluke o određivanju lica ovlašćenog za podnošenje registracione prijave novog statuta Fudbalskog saveza grada Pirota, APR-u. Sedma tačka, donošenje odluke vezane za rad organa Fudbalskog saveza grada Pirota, odluka o verifikaciji izbora člana izvršnog odbora Fudbalskog saveza grada Pirota u periodu između dve sednice Skupštine Fudbalskog saveza grada Pirota. Osma tačka, razmatranje i usvajanje izveštaja o radu Fudbalskog saveza grada Pirota i stručnih strukovnih organizacija za 2017. Deveta tačka, razmatranje i usvajanje izveštaja nadzornog odbora Fudbalskog saveza grada Pirota za 2017. godinu. Deseta tačka, razmatranje i usvajanje izveštaja o finansijskom poslovanju Fudbalskog saveza grada Pirota za 2017. 11. razmatranje i usvajanje godišnjeg plana rada Fudbalskog saveza grada Pirota za 2018. 12. razmatranje i usvajanje finansijskog plana Fudbalskog saveza grada Pirota za 2018. i 13. tačka, tekuća pitanja. Protiv? Uzdržani? Odbrana prvu tačku radnog tela Skupštine usvojen jednoglasno. Zahvaljujem vam se. Po završetku radnog tela imat ćemo, dakle, druženje da ostanete, dakle, u tom. Komisija je uvidom u ovoj delegaciju visiću utvrdila da je večerašnjoj sednici Fudbalskog saveza grada Pirota prisutno 31 član Skupštine od 41, tako da su prema statutu našeg saveza ispunjeni svi uslovi da naša skupština večeras može ponovno da radi i da donosi uvali savez za grada Pirota usvojen jednoglasno. Četvrta tačka je bila tako. Uključujemo javnu raspravu. 27. augusta 2017. pratili ste Skupštinu Fudbalskog saveza usvojene odluke koje treba doraditi, usavršiti i precizirati. Najveći broj izmena je pravno-tehničke prirode.